U narednim minutama, poštovani gledalci, govorit ćemo o 24. otvorenom takmičenju učenika i studenata muzike koje će biti održano u Zenici od 27. do 30. aprila ove godine. A sa mnom u studiju su ljudi koji mogu najbolje govoriti o samom događaju. U pitanju su Alija Vičakčić, direktor osnovne muzičke škole Zenica. Poštovanje, dobrodošli. I gospodin Mustafa Mujbegović, inače predsjednik udruženja muzičkih i baletnih pedagoga Federacije Bosne i Hercegovine. Poštovanje, dobrodošli. Hvala na pozivu, pozdrav vašim gledalcima. Nekako, jeli, zajednička je organizacija, a takmičenje je 24. po redu, što je divno, jer evo, vjerovatno možete mi vi odgovoriti prvi, jeli preraslo u jednu ozbiljnu tradiciju. Pa naravno, kao što ste rekli, odavnije 98. kada se održalo u Bugojnu prvo federalno takmičenje, Zenica je sada domaćin 24. federalnog takmičenja. Na tom federalnom takmičenju učešća će uzeti najbolji učenici iz 28 osnovnih škola federacije, 6 srednjih škola federacije kao i Muzičke akademije u Sarajevu. Znači, masovno takmičenje, pogotovo jer je u kategoriji kamerni ansambala, odnosno sastava. Kažete, masovno takmičenje, evo mi kad smo ovo neformalno malo progovorili, koje dvije kažete, kad je puno učenika, kad je puno studenata, uvijek je dobro, kad je konkurencija velika, onda na površinu izađu oni koji su zaista najsjajniji, najbolji. Kao predsjednik udruženja dakle, muzičkih i baletnih pedagoga, vjerovatno je to ono i na što se cilja, jel, da dođu, da se ti najbolji vide i suštinski da se tradicija nekog talenta i kvaliteta bosansko-hercegovačkog u smislu muzike nastavi. Upravo tako, udruženje ima jedan od osnovnih ciljeva je da organizuje to. Da. Znači, da bi se djeca takmičila, mora postojati jedan sistem, jedan organizovani sistem. Udruženje muzičkih i baletnih pedagoga Federacije Bosne i Hercegovine, jedan od ciljeva su i takmičenja, osim edukacije, seminara i to. Ovo je, znači, 24. takmičenje po redu, to samo za sebe govori o jednom dugoj tradiciji koji nadam se i dalje ćemo nastaviti. Umjetnost, to je nešto što nas u ovim teškim vremenima ujedinjuje. U ovom slučaju, ali bukvalno, cijela federacija je ujedinjena oko udruženja i oko ovog takmičenja. To je veoma značajno. U ovim teškim vremenima, turbulentnih politika, svega. Ako tu dodamo i obrazovanje, znači da su članovi našeg udruženja nastavnici koji oblikuju mlade ljude koji stvaraju umjetnike, onda je to nešto zaista veliko. Koliko je teško oblikovati umjetnika, kao što vi kažete, u današnje vrijeme i s obzirom da živimo, pored toga što je izazovno vrijeme zbog objektivnih okolnosti svjetskih i virusa koji hodaju i haraju svijetom i ratova i svega ostalog, ali u smislu interesovanja mlađih generacija za samo muzičko obrazovanje, koliko vidite da se desila tu neka promjena? Vidite, vi ste sad postavili suštinsko pitanje i to je pitanje na koje udruženje treba da odgovori. Znači, kako da motiviše nastavnike da rade i kako da motiviše djecu koja treba da upiše jednu paralelnu školu koja nije obavezna. Dijete u muzičkoj školi dođe, vidi ako to nije ok, može da se ispiše. A ipak treba da sačuvamo norme nastavnicima, poslove nastavnicima i naravno ne samo to, nego da nastavnici daju ono najbolje od sebe da bi se oblikovao taj mladi umjetnik. Ima nekoliko aspekata, ovo je tema koja zaslužuje mnogo više vremena, ali evo u ovom kratkom vremenu, bilo bi zašto nastavnik da se uđe u udruženje. Prva stvar je da se postigne jedna vertikalna struktura stručnog aktiva. Znači, jedan nastavnik harmonike iz bilo koje škole na području federacije Bosne i Hercegovine treba da nađe svoj interes. On kad se učlani udruženje, znači, surađuje sa svojim kolegama harmonike ili bilo kojeg instrumenta na nivou osnovne muzičke škole, srednje muzičke škole i muzičke akademije. I on u okviru tog stručnog aktiva može da razmijeni iskustva o svojim pedagoška iskustva kako da poboljša svoj rad. On u okviru tog udruženja stručnog aktiva može da izabere žiri za takmičenje, može da stvara pravila i propozicije za žiri, on može harmonikaški, odnosno instrumentalno, da se izrazi i da poboljša svoj rad. S druge strane, veoma bitna uloga udruženja je da utiče na, prije svega, kantonalna ministarstva obrazovanja, da
utiču da motivišu nastavnika u njihovom radu i učenike. Kako to u konkretnom slučaju? Mi imamo odlična iskustva u Sarajevskom kantonu, gdje smo sa Ministarstvom za odgoj i obrazovanje, na čelu sa ministricom Hotom Muminović, napravili dobre stvari. Naime, postigli smo to da djeca prilikom upisa u srednju školu se boduju. Znači, djeca koja završe osnovnu muzičku školu, ako imaju odličan uspjeh u svim razredima, oni dobiju dodatna 3 boda ako upisuju bilo koju srednju školu, a 1 bod ako završe muzičku školu. Da, to je neka vrsta stimulacije koja svakako može da pomogne. A isto tako, ove godine imamo tendenciju da povećamo te bodove, a isto tako, ove godine ministarstvo čak nagradilo, osim nastavnika koji nagrađuje obavezno kolektivnim ugovorom, koji je tu gospodin Sivro Saudin dobro iskomponovao, pa kolektivnim ugovorom za postignute rezultate na kontinentalnom, federalnom, internacionalnom nivou, nastavnik dobija na platu, a ove godine čak su učenici bili jako obimno nagrađeni za svoje uspjehe, kažem, na kantonalnom, federalnom i internacionalnom nivou. Da, ajmo da vidimo kakva je situacija, s obzirom ste direktor osnovne muzičke škole, evo da nekako preformulišem ono što sam pitao na početku, da mi kažete vi kakvi su trendovi trenutno, najbolje to možete reći, ali koliko se đaka upisuje u osnovnu muzičku školu Zenica? Pa kao i svake godine, svaka osnovna muzička škola, pa tako i mi organizujemo i planiramo taj redovan upis. U 90% slučajeva mi zastupimo traženi broj učenika, no međutim, evo, kao što ste u samom uvodu rekli, i generalno situacija, odlazak masovan ljudi, egzodus, ono što bi rekli, demografska slika, to je jedan od čimbenika koji utiče na jedan djelomičan broj ispisa učenika, ali eto, uglavnom, ostane taj nam broj s kojim mi možemo stvarno zastupiti sve ono nastavne norme, ali svake godine nastojimo onaj omasovit taj broj kako bi što više učenika bilo u muzičkoj školi. To je lančana reakcija kad čovjek živi u ovakvoj državi trenutno, je li loše ili neuređeno, loše uređeno je. I kad su osnovne potrepštine i namirnice primarna potreba, sve ostalo košta. I bavljenje muzikom jednog dječaka ili djevojčice košta i to je ona druga vrsta razaranja koja se u našem društvu možda i ne vidi toliko, prolazi ispod radara, suštinski muzika oplemenjuje ljude. I nekako stvara novu kulturnu baštinu koja nam tek predstoji i slijedi, a jeli, zbog objektivnih okolnosti roditelj nije u situaciji da svoje dijete upiše, da mu dijete svira neki instrument, što je prekrasno. Ja bih najviše volio da znam svirati neki instrument, ja se bavim malo više sportom. Iz čega je sve to takmičenje? Da se vratimo takmičenju. Dakle, pošto nisam neki profesionalac, ali dakle, koje su to kategorije sve za učenike i studente? Ovako, ja ću samo... Možete koordinisati ono što se mene tiče. Pa to je trijenalno takmičenje, tako je zamišljeno. Znači, jedne godine budu solisti, gudači i klaviristi, jedne godine budu duvači, gitare, harmonike i horovi, a jedne godine budu ovo kao što je sad kamerni ansambli i orkestri. I tako da sva djeca otprilike u toku svog školovanja 2 puta, 3 puta ili 4 puta dobiju šansu da izađu na federalno takmičenje, što je jako bitno. Znači da kroz tu šansu, znači kako, najvažnija stvar je 80% te djece se ne nastavi baviti muzikom, ali oni su prošli jedno divno djetinjstvo, odrastali su kroz nešto plemenito, kroz što je muzika, i stekli su jedno samopouzdanje jer su u toku tih 6 godina školovanja bar 5-6 puta izašli javno da nastupaju pred 100, 200, 500 ljudi, a s time se ne može baš pohvaliti mnogo ostalih njihovih vršnjaka da su imali tu odgovornost da i da se razbija strah od javnog nastupa i da se nekako čovjek gradi sebe kroz muzičku školu. To je ono kao u sportu kad kažeš daj dijete na karate da ga se skloni s ulice. Šta dobija dijete sve kad se upiše u osnovnu, recimo, muzičku školu? Osim tog nekog znanja, jeli, sviranja instrumenta, ne znam, pisanja nota i ostalog, šta je ono što ostaje još za cijeli život? Trajno. Da? Pa bitno istaći, recimo, što se tiče, evo, i ovog, kao i svih preostalih dosadašnjih federalnih takmičenja, da na takmičenje dolaze najbolji od najboljih. I upravo svi oni su djelimično prošli da li
da bi došli do federalnog takmičenja, morali su i trebali su proći kroz, da li na nivou grada, gradskog takmičenja ili čak kantonalnog. A ono što vi kažete, šta djeca dobiju? Dobiju jednu, ako ništa, najljepšu jednu uspomenu. Mimo one svoje redovne škole, to su baš upravo, kao što ste rekli, mnogi razni koncerti, putovanja, pa pogotovo takmičenja. Ja mislim, u milion prilika sam bio, susreo se sa bivšim svojim učenicima koji su sada odrasle osobe i jedan najljepši dio života im je taj vrijeme koje su proveli u osnovnoj muzičkoj školi. Mada. Nije cilj da dijete svira u četiri zida i da dobije ocjenu, nego da to što nauči izađe u lokalnu zajednicu, da prenese kroz kulturu i šire. Eto, to je osnovna stvar. Suštinski dobijamo i ljude koji nekako znaju posmatrati i umjetnost kasnije u životu, koji kroz ono što vide i ono što čuju mogu nekako da stvore, jeli, lične stavove i mišljenja. To su neke stvari koje, bar ovako ja laički, što mogu nekako da sad vidim, mogu drugačije posmatrati situaciju u društvu. Možemo od tih ljudi možemo dobiti neke možda nove optimiste. Dobijamo oplemenjene ljude. Da? Kažemo, u krajnjoj liniji, bar kad ode u pozorište, ne plješće između stavova nekog koncerta ili simfonije. Kažemo, oni su stekli određenu muzičku naobrazbu, ali nije samo to, oni u privatnom životu, bavili se oni poslije, bili advokati, arhitekte, šta, lijepo sviraju, lijepo su prihvaćeni u društvu, imaju jedno posebno mjesto u društvu. Pa i tako kažemo. Šta nakon takmičenja? Dakle, kakav je put jednog talentovanog muzičara koji, evo, vjerojatno imate iskustvo na prethodna 23 takmičenje, kako se neko kao muzičar razvijao, kakve primjere imate, da li postoje neka internacionalna takmičenja na koje kasnije neko ko se pokaže najbolji na ovom takmičenju ide. Dakle, kako imamo li taj nastavak razvoja? Vidite, jedna od osnovnih zadaća isto udruženja, ja sam mjesec dana predsjednik otprilike, je da se napravi taj sistem. Znači, ne samo internacionalna, nego bi ja želio da se naprave organizovana kantonalna takmičenja, federalno takmičenje i onda da se usmjeravaju učenici ka internacionalnim takmičenjima. Uh-huh. Internacionalna takmičenja počinju da niču, godina nisu bila. Evo, ja bi sad istakao neka internacionalna takmičenja u Sarajevu, će biti Memorial Matusije Blum, jedno veliko pijanističko internacionalno takmičenje, drugo po redu. Prvo je bilo 2019. sad 2022. zbog pandemije nije. Evo, prijavljeno je 97 učesnika i to jako lijepo organizuje jedno udruženje MUK na čelu sa Ivanom Perkovićem, to je mlada grupa umjetnika. Tako da je to u buduće isto, mislim, saradnja udruženja. Recimo, imamo gitarsko odlično takmičenje, Žani Šehu, profesor sa Muške akademije, Gitar Fest, koji je to isto razradio, koje je to postalo tradicionalno, ima tendencija da se takmičenje iz Varaždina Duvačko postane bijenalno, jedne godine bude u Varaždinu, jedne godine da bude u Sarajevu, da se povežemo s njima, a ima također tendencija da se organizuje jedno gudačko takmičenje u Sarajevu. Znači, to je upravo, znači, organizovati kantonalna takmičenja, međukantonalna takmičenja, gdje će onda najbolje ići na federalno, a onda udruženje će posmatrati najbolje i omogućiti im odlazak na internacionalna takmičenja i na kraju svijeg toga taj stručni aktiv o kojem sam govorio na početku će pratiti rad nastavnika i na kraju proglas najbolje nastavnike i onda će nastavnik biti prihvaćen, biti stručno praćen i biti nagrađen za svoj rad, a svako koji ima motivaciju da radi iduće godine upravo na ova tri nivoa, biti nagrađen od resornog ministarstva i od svega toga. Tako da je to neki plan, eto, da se udruženje ta takmičenja organizuje i stavi pod jedan sistem koji će funkcionisati. Da. Zaista se nadam da će sistem kompletan profunkcionisati nekako. Mislim da i vi to prenosite, jeli, đacima vaše osnovne muzičke škole, koliko je Bosna i Hercegovina muzički bogata zemlja. Nekad smo preoštri sami prema sebi. I neki dan razgovaram i u redakciji tako i razmišljamo šta je sve ova zemlja u muzičkom smislu dala, koliko je možda i to nešto što ta zaostavština, taj legacy, kako kažu Amerikanci, nešto što pokušate prenijeti, recimo, vašim đacima. Pa upravo tako, evo, kolega Mustafa je rođen iz Zeničanina, ali obnaša funkciju direktora osnovne muzičke škole Mladen Pozajić. Ja bi malo da se vratim
glede ovog federalnog takmičenja i naravno da iskoristim priliku, imali smo svesrdnu pomoć resornog ministarstva za obrazovanje koje nam pružilo stvarno veliku podršku na čelu sa ministrom Spahijom Kozlićem, kao i pomoćnicom ministra Bernadetom Galijašević, koja je također kao u organizacionom odboru takmičenja. Bitno je istaći zbog ove velike masovnosti, velikog broja učesnika, preko 600 takmičara u ova 4 dana, kao mala škola organizacijona nismo bili u mogućnosti zastupiti sav prostor, pa smo u svesrdnu pomoć gospodina ravnatelja Vlatka Rosića dobili na korištenje veliki amfiteatar, salu Kršica i Hrvatskog kulturnog društva Napredak, kao i gospodina Adnana Jašarevića ispred Gradskog muzeja Zenca. Mislim, bez koji zasigurno ne bi, što se tiče kapacitetom, mogli onaj... Super da postoji takva vrsta saradnje iz kulturnih institucija. Naravno, ba, upravo tako. Što se tiče ostalih stvari, volio bih reći da i iskazati dobrodošlicu svim našim gostima, posebice takmičarima, kao preko 220 nastavnika će doći u ta 4 dana. Mislim, to je jedan veliki kulturološki događaj, kao i sam grad i kanton, evo kao što kaže gospodin Mustafa, ona i za federaciju, nakon pogotovo dvije pandemijske godine, teške, gdje je pogotovo obrazovanje ono bilo malo u stagnaciji, bilo, nismo se znali kako se prilagoditi online nastavi, pogotovo muzika i aspekt muzike u online nastavi preko ovih današnjih društvenih mreža ili kako već i ovi platformi. Uglavnom, evo, nadamo se da će ovo stanje potrajati. Sva sreća pa smo u ovoj trenutnoj situaciji gdje nema nekih velikih mira i tako da će se moći održati, nadam se, vrlo uspješno ovo federalno takmičenje. Ja vam želim da sve prođe u najboljem redu. Hvala vam, gospodo Mujbegović i Bičakčić, što ste bili moji gosti ovoga jutra. I evo, sretno takmičenje od 27. do 30. u Zenici. Ja bih samo još naglasio, znači, jedan divan događaj koji spaja. Nešto trebamo njegovati, ono što nas spaja, ono što ujedinjuje ovu državu. Ja se nadam i vašoj televiziji, BHTV, da će prevazići ove slabosti koje je sad i da će ostati kao jedna vrijednost koja je spaja u Bosni i Hercegovini u jednu zdravu celinu. Hvala vam lijepo na solidarnosti. Nek sve prođe savršeno.